Kompanija Star Import, generalni distributer za Mercedes-Benz u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, organizovala je regionalni offroad događaj za predstavnike medija i klijente od 22. do 25. novembra na snegom prekrivenoj Jahorini. Učesnici treninga mogli su da uživaju u raskošnoj prirodi Jahorine i da testiraju celokupnu gamu Mercedes-Benz teretnih vozila. Bili su tu GLA u verziji 200D sa 136 konja, zatim GLC u dve verzije, 220D i 250D sa 204 konja, zatim GLC Coupe sa istim verzijama motora, GLE sa dizel agregatom od 258 konja, GLE Coupe sa benzinskim motorom sa 330 konjskih snaga i GLS sa istom pogonskom jedinicom, a to je bio i najsnažniji model na testu, vanvremenska G-klasa u verziji G500 sa 421 konjskom snagom. Poseban utisak na sve učesnike, pored nenadmašnih terenskih sposobnosti kod G-klase, imao je i karakteristični zvuk V8 motora. Trening je započeo od hotela Termag i preko uzbudljivih starih planinskih puteva koji su doneli posebnu dozu adrenalina sve do najvišeg vrha, Ogorelice, koja se nalazi na 1916 metara nadmorske visine. Tokom vožnja, posebno na samom vrhu, svi su mogli da uživaju u dalekim i prekrasnim vidicima i snegom, prikrivenim obroncima, raznovrsnom florom i faunom i da se uvere da je Jahorina jedna od najlepših planina. Sneg je doprineo idealnim uslovima za offroad avanturu i učinio uzbudljivim drugo po redu druženje sa Mercedes-Benz SUV porodicom. Sve testirane modele odlikuje Firmatic pogon, koji u kombinaciji sa 7 G-tronic sedmostepenim ili 9 G-tronic devetostepenim automatskim menjačima sa lakoćom kombinuju vrhunski komfor vožnje sa zavidnim terenskim sposobnostima. Mercedes-Benz je vodeći brend kada je reč o pogonu na svim točkovima i zbog toga će Firmatic u budućnosti imati još značajniju ulogu u portfoliju modela. Mercedes-Benz je ove godine na Jahorini organizovao Mercedes-Benz Offroad event gde smo za predstavnike medije i za naše cenjene kupce dovezli kompletnu gamu SUV modela Mercedes-Benza. Dovezli smo sve modele iz naše game koje imaju Mercedesov Offroad DNK koji je najbolje predstavljen u modelu G-klasi, a uz G-klasu tu smo doveli kompletnu gamu od modela GLA, zatim modele GLC i GLC Coupe, GLE i GLE Coupe i model GS. Uz sve to, takođe i naš najnoviji predstavnik, Mercedes E All Terrain. Predstavnicima medijima i našim kupcima upriličili smo test vožnje po off-road terenima, po terenima koji nisu svakodnevni prizor, koji nisu prilika da se svakodnevno voze i imali su priliku da isprobaju sve terenske mogućnosti našeg Firmatic sistema i svih ostalih sistema koje Mercedes-Benz ima u svojim vozilima. Kompanija Star Import je kupce u Srbiji opremila posebnim uslovima za kupovinu dva najprodavanija SUV modela, GLC i GLE, koji su ponuđeni kupcima po specijalnim uslovima za 1,99% kamate, kompletom zimskih guma, posebnim paketom održavanja i servisiranja u trajanju od 5 godina i primamljivim uslovima zamene staro za novo. Ceo događaj vodili su profesionalni instruktori vožnje iz Mercedes-Benz trening centra i prodajnog tima kompanije Star Import kroz specijalno pripremljene rute u strogo kontrolisanim uslovima sa najvećim stepenom bezbednosti. Posebnu pažnju na događaju privuklo je izlaganje specijalno opremljene E-klase All Terrain, koja je bila opremljena za zimsku avanturu dodatnom opremom iz Mercedes-Benz kolekcije. Također svi prisutni bili su u prilici da se iz prve ruke u posebno pripremljenom postprodajnom delu upoznaju sa ponudom Mercedes-Benz kolekcije. Gradske ulice ili planinski put, svi su se uverili da u skladu sa sloganom najbolje na svakom terenu, Mercedes-Benz SUV modeli ne biraju put, već su spremni za svaki izazov.